Ovaj klub svakog meseca organizuje neki tip turnira kako bi deca mogla da steknu iskustvo u takmičenjima. Imamo memorijalne turnire, bio je u aprilu Joe Memorial, naš bivši trener koji je i mene učio nekada, je preminuo par godina pre obnavljanja kluba i mi svake godine u aprilu imamo Joe Memorial. Takođe imamo sada veliko prvenstvo Ćuprije, to je naš najveći turnir. Imaćemo u septembru jedan turnir, imaćemo u oktobru. Pravimo pauzu zato što su dosta dece na moru, a želimo da svi igraju koji treniraju u klubu. Inače, 2011. godine smo svakog meseca imali turnire. Takođe organizujemo i zvanične turnire iz kalendara Teniskog saveza Srbije. Ove godine smo dobili tri turnira, imali smo jedan do 12, jedan do 14 godina i imaćemo do 10 godina turnir u oktobru, gde dolaze deca iz cele Srbije. Poznati smo po tome da smo dobri domaćini i vole ljudi da dođu kod nas zato što imamo odličnu infrastrukturu i zato što smo svi kao deca bili takmičari i znamo kako treba da se organizuje neki takav događaj. Teniski klub Slavija je iznedrio nekoliko regionalnih prvaka, od kojih se mnogi takmiče i na međunarodnim turnirima. Naš takmičar Dejan Gavrilović je osvojio turnir do 18 godina, on ima nepunih 17, to je veliki uspeh za njega. Takođe, moj kolega Saša Stančev je svojevremeno trenirao dečka koji je igrao za reprezentaciju Srbije do 14 godina. Tijana Stošić je jedan od naših boljih takmičara, ona je osvojila 9 turnira do 8 i do 9 godina. Tako da imamo svake godine po nekog kvalitetnog takmičara. Sada jedini problem je taj što se malo generalno u Srbiji smanjio broj takmičara, pa je turnira sve manje. A za dete je ključno da ima nekih 40 do 60 turnirskih mečeva godišnje, da bi mogao da ono što radi na treningu primeni i u zvaničnom meču. Zato Teniski klub Slavija često organizuje prijateljske susrete i klubske šampionate kako bi nadomestio manji broj zvaničnih turnira. Teniski klub Slavija, koji je ove godine proslavio 90 godina postojanja, je jedan od najmasovnijih klubova u Ćupriji sa oko 300 članova.